إنما الدنيا فناء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu uzvišenom i slavljenom i neka salavat i selam na Allahov poslanika i vjerovjesnika Muhammeda, na njegovu porodicu i na njegove plemenite ashabe. Nastavljamo sa govorom na temu sire, životopisa ili biografije Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Historijski gledano došli smo do dana i mjeseci nakon javne obznane Islama i njegovog poslanstva sa brežuljka Safa. Nakon što smo, da kažem, skrenuli sa teme u jednom, dva ili tri predavanja govoreći o najvećim neprijateljima Islama, govoreći također na prošlom predavanju o prvim ashabima, još jednom ih pobrojali i spomenuli posebno džemat ashabiki ili prvi muslimanki. Pre toga također spominjali, neko će reći, skrenuli malo s teme, ali vrlo korisno, većinu metoda, spletki i taktika kojima su se nevjernici služili prilikom ispoljavanja vjere i pozivanja u islam od strane prijašnjih poslanika i vjerovjesnika, što se očekivalo da se desi i sa neprijateljima da've islama i objave poslaniku sallallahu alejhi ve sellem naravno. Također ćemo, inšallahu ta'ala, i na večerašnjem predavanju, neko će reći, skrenuti sa teme, inšallahu ta'ala večeras pričati o važnosti poznavanja mekanskih i medijinskih ajeta i sura, o koristi toga, potrebi za tim. Na to sam se odlučio upravo zato što je vrlo upitan redoslijed i datum mnogih događaja o kojima trebamo sada govoriti. Zna se da od sada, od momenta u kome smo, to jest nakon javne obznane Islama, poziva u tevhid, sa brežuljka Safa svim Mekelijama, svim podplemenima Kurejša u Mekki, nakon toga pa sve do, neću reći samo do hidžra u Abisiniju, već sve do hidžra u Medinu, to jest u narednih punih 9 ili 10 godina, muslimani će naići na sve one spletke i provokacije i torture i probleme na koje su nalazili i sljedbenici prijašnjih poslanika, prijašnji vjernici, prijašnji muslimani od strane neprijatelja Islama, neprijatelja Allahove vjere. Međutim, kažem, vrlo je upitan redoslijed ili datum tih događaja. Samo ću spomenuti neke stvari koje sigurno znate, a koje ćemo detaljno spominjati u narednim predavanjima, inšallahu ta'ala. Vjerovatno znate da su Kurejšije, njihove vođe, išle kod Ebu Taliba da pokušaju s njim da na jedan miran način, da ga prvo zamole, zatraže od njega, zahtijevaju, a potom i da ga malo ucijene, uplaše, uslove, tražeći od njega da pritisne, da djeluje, da zaprijeti, da sputa i spriječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da nastavi sa svojom davom. Dakle, dolazili su, pravaci Kurejša su dolazili kod Ebu Taliba, i takako uglednog, jednog od njih, čak i malo uglednijeg od svih njih i nezvaničnog predvodnika čitave Mekke, dolazili kod njega da na njega djeluju, da izvrši pritisak na svoga bratića, tako reći bio mu je kao sin, govorili smo, Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, da prestane sa svojom davom, da prestane da vrijeđa njihova božanstva, da prestane da ismijava njihovu vjeru, da prestane da tekfiri njihove pretke. Pa znamo da su došli kod njega po najispravnijem mišljenju 3 puta. Jednom su došli na taj način da kada su iznijeli svoj zahtjev i svoje probleme s onim što poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori, on ih je umirio, na fin način, riječi blage im rekao, nije im čvrsto obećao da će tako biti, ali ih malo utješio i ispratio ih. Drugi put je zvao Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je tada ispolio svoju čvrstoću, odnosno riješenost da ostane na tome u što poziva, a treći put su mu došli i nudili su mu svoga sina za njegovog. Govorit ćemo o tome, o takvoj podmukloj i lukavoj ponudi, a opet s druge strane bezumnoj, bezobraznoj, providnoj. Dakle, došli su i rekli su, daj ti nama svoga sina, bratića, ali, kažem, tretirao ga kao sina, daj ti nama njega, u smislu da ga mi ubijemo, da ga mi, sputamo, da ga eliminišemo, a mi ćemo tebi da damo sina El-Velid ibn Mughire, dakle, odabranog plemićkog sina. U smislu da ga ti hraniš, da ne bude da si ostao bez sina i da osjetiš manjak u tome. Pa je on skočio i rekao, subhanallah, kakva je ovo ponuda, kako je ovo drskost, vi meni nudite svoga sina da uzmem vašeg sina i da ga hranim i odgajam i odjevam, a da vam dam svoga da ga ubijete. Znači 3 puta su išli, ali kažem, zaista nećete naći čak ni spomenuto u knjigama sire kada se koje godine desio koji odlazak. Pred nama su, kažem, 9 ili 10 godina do hidžre. Govora o periodu od 9 ili 10 godina do hidžre. U tih 5-6 prvih godina da li se sva 3 odlaska Kurejša kod Ebu Taliba sa tim ucjenama, zahtjevima, prijetnjama, da li su se desilo u svih u prvoj godini, dakle 4. recimo godini objave, prvoj godini javnog poziva, ili je jedna bila prve godine, drugi odlazak njihov te delegacije bio možda treći odlazak 5. i slično, ne zna se zaista. Također znamo da su
i govorit ćemo o tome detaljno, da su pregovarali vođe Kurejša kad su vidjeli da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne odustaje i da poziva ljude i da kogo dođu u Meku sa strane radi trgovine, radi sajma velikog ili u sezoni hadža radi obavljanja hadža, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem takvim delegacijama, plemenima Arapa prilazio i pozivao ih u islam. Pozivao ih u islam koji je ujedno bio napad na božanstva Kurejša, napad na božanstva njegovog naroda. Pa su vođe Kurejša pregovarali šta da kažu, da ne budu neusaglašeni, da ne bude da jedan od njih govori da je on, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, lažov, a da drugi govori da je on opsihren, a da treći govori da se on bavi sihrom. Nije isto biti opsihren i biti sihirbaz, ne do Allah, ili da je pjesnik, ili da je vrač, ili, razumete. Pa su se dogovarali šta da kažu i nakon dugog pregovaranja i premišljenja El-Velid ibn al-Mughire odlučio da, date njemu riječ šta da kaže i onda odluči kakav stav da zauzmu, pa on odlučio da kažu da je on sihirbaz, da je on sahir zato što razdvaja ženu od muža, sina od roditelja i slično. To jest, kad primi ljudi islam, naravno, žena napušta svoga muža, ako je on u širku, djeca ostavljaju svoje roditelje, ostaju im dužna vid dobročinstva, ali ne mogu sa njima boraviti ako ih roditelji nagovaraju na širki, na kufr i tako dalje. Uglavnom, odvajaju ih, ako ne u domovima, odvajaju sa roditeljima u načinu razmišljanja i ostavljaju tradiciju svojih predaka, ta djeca naravno. Pa kažem, ne zna se koje godine tačno to bilo. Da li je ovo pregovaranje i odluka El-Velida ibn Mughira šta da kažu o Kur'anu i šta da kažu o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da li ona bila nakon prve delegacije kod Ebu Taliba ili tek nakon treće i slično. Također, govorit ćemo o tome da je pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem otišao Utbe ibn Rabi'a sa ponudama. Znači da mu ponudi najljepšu ženu, da mu ponudi ključeve Kabe, da mu ponudi vlast i metak, da mu ponudi ugled, samo da prestane sa tim pozivom, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je za uzvrat, kada je uzeo riječ, proučio mu suru Fussilet, koja ga je opčinila, koja ga je zbunila, koja ga je zanijela, pa je izašao na drugi način nego li je ušao Utbe ibn Rabi'a kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je vrlo važan događaj. Također znamo da su jedne prilike, i to 3 noći uzastopce, Ebu Džehel, Ebu Sufjan i Ahnes ibn Šurejk, 3 noći uzastopce prisluškivali Kur'an, približili se kući poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je do duboko u noć učio Kur'an i klanjao noćni namaz, i oni su prisluškivali, a da nisu znali jedan za drugoga, pa bi se, bilo ih sramota jednog od drugoga, jednoga je bilo sramota što ga ovaj drugi ugledao da je došao tu i da sluša, a tako bi isto osjećao se onaj drugi, i tako 3 noći za redom. Znamo da su upućivali izazov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem tražeći od njega da rascijepi mjesec, odnosno da učini, ako je istina ono što govoriš, daj neka mjesec se prepolovi. Pa Allah to učinio. Učinio Allah da bi dokaz protiv njih iznio i uspostavio. Sura El-Kamer počinje Iktarabeti sa'atu vanšaqqa al-Kamer. Približio se čas i mjesec se prepolovio. Tražili su od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da sa njim dođu meleci, da dođu sa njim da bi se uvjerili da ga je zaista Allah poslao. Govorili su mu daj neko čudo ako istinu govoriš. Govorili su mu daj nek nas zadesi to čime nam prijetiš i tako dalje. Znači, šta je postupno išlo? Govorili su poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, tražili od njega da on čini ibadet 1 godinu njihovim bogovima, božanstvima, a da oni za uzvrat sljedeće godine obožavaju, odnosno čine ibadet jedino njegovom Bogu, to jest Allahu, samo njemu, ne čineći mu širka. Pa Allah zbog toga objavio suru Kul ja eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun. Do kraja sure Lekum dinukum waliya din. O nevjernici, ne činim ja ibadet onome kome vi činite. Ibadet do kraja sure Lekum dinukum waliya din, vama vaša vjera, a meni moja vjera. Naravno, od metoda svih tih bilo je to da su torturisali ih, da su ih maltretirali. Nakon ovoga, pregovaranja, nuđenja, uslovljavanja, prijetnji, izazova, osporavanja, ismijavanja, torturisali su vjernike. Pa su tukli, mučili Bilala, Zeniru ili Zuneiru, govorili smo o tome Amira ibn Fuhejre, Sumeju, njenog muža Jasira i sina Amara, Habab ibn Ereta i mnoge druge. I kažem, vrlo je upitno i treba sa oprezom govoriti o ovim temama i sa oprezom se ponijeti prema tome, znači da čovjek, makoliko je to pokušavao da razvrsta, ne ubijedi sebe ni druge u jedan jedinan redoslijed stvari. Tako da je vrlo moguće da su već u prvoj ili drugoj godini javne obznane, kada je Kur'an već bio počeo da se uči, kada je poziv u tevhid i ukor i vrijeđanje njihovih božanstava i njihovih predaka i njihove zabludničke vjere postao poznat, taj poziv protiv njihove vjere, moguće da su u prvih par mjeseci već počeli sa torturisanjem najprije članova svojih porodica, pa je tako Ebu Džehl tukao ili maltretirao ili uslovljavao ili prijetio ili vrijeđao i smijavao članove Benu Mahzuma, svoje porodice najprije, unutar svoje porodice, svog ogranka Kurejša, pa tako Suhejl ibn Amr, najprije svoje dijete, kao što znamo da je Suhejl ibn Amr i činio sa Abdullahom i Ebu Džendelom i tako dalje.
Moguće da je počelo to već prvih par mjeseci, a možda da je počelo tek druge, treće godine. Također moguće da je torturisanje to trajalo svih 9 godina narednih, a možda je počelo tek treće godine pa je trajalo do 9, uglavnom 6 godina i tako. Tako da ne mora značiti nužno kao što neko možda zaključuje da su oni prvo išli kod Ebu Taliba sva 3 puta, pa da su pregovarali šta da kažu i odlučili da kažu da je on sihirbaz, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa da je pred njega išao Udbe ibn Rabi'a, pa da su izazove činili sve jedan po jedan, poslaniku daj nam to, daj, nek dođu meleci s tobom i tako sve, kazna nek nas nađe, prijetnje nek nas zadesi ako je istina, ili obožavaj ti naše bogove jedne godine pa ćemo mi tvoga boga jedne godine, i onda kad je sve to nije im pošlo za rukom, onda tek da su se odlučili u zadnje godinu, 2, 3 mekanskog perioda da muče muslimane. Ne, nego bit će najprije da se ta tortura protegla na 6-7 godina, najprije na najslabije i na najnezaštićenije, a onda da se polako protegla i na one koji su ugledniji i da se pritisak pravio sve dok se nisu osudili da pletu spletku, odnosno zavjeru da ubiju samog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u danima same hidžre. I kažem upravo zbog toga, a i zbog prečih stvari. Kažemo, ovo su stvari u kojima se učenjaci sire neće složiti, a ne ja i vi. Ali kažem, upravo zbog ovih stvari i zbog prečih stvari koje će doći i zbog našeg iščitavanja Kur'ana, inšallahu ta'ala, na arapskom jeziku, zbog posebne nagrade, ako se to čini na arapskom jeziku, sklapanja hatme, učenje radi thawaba koji je obećan za svaki harf, elif, lam, mim, svaki po 10 thawaba, pa rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za svaki proučeni harf ima 10 sevapa, 10 nagrada. Ne kažem da je elif, lam, mim harf, već je elif harf i lam je harf i mim je harf, to jest svako slovo nosi 10 nagrada, 10 thawaba. To ne važi, ta ponuda i ta obećana nagrada ne važi ako čovjek čita prijevod Kur'ana. Međutim, s druge strane, moramo biti realni i ne do Allah da ćemo odstupiti od sunneta i da ćemo odstupiti i od kakvog ispravnog razmišljanja, niti ćemo biti novotari ako kažemo i tvrdimo da često kod mnogih ljudi iščitavanje prijevoda Kur'ana, ako je prijevod ispravan i ako je u najmanju ruku blizak zaista razumijevanju originala, iščitavanje prijevoda Kur'ana može da bude plodotvorniji i da izazove veću bogobojaznost i da izazove veće poboljšanje svijesti, truda, nakon toga poboljšanje čovjeka odnosa njegovoga sa Allahom, truda većega u ibadetu, manira, ahlaka, edeba čovjekovog i svega sličnog. Pogotovo kod onih koji nimalo ne razumiju arapski. Pa ako su naučili harfove, ako su ovladali teđvidom, ako ne razumiju arapski jezik, i pored sticanja nagrada koje trebaju da se trude da obave i da urade i da pridobiju, da se time zabave, da uče Kur'an na arapskom jeziku, i pored toga obavezno onaj ko ne razumije arapski dovoljno da čitajući Kur'an na arapskom jeziku sve vrijeme razume šta govori i da mu je to poznato, i tekako treba da se pozabavi, da se zaposli iščitavanjem prijevoda Kur'ana, prijevoda značenja Kur'ana, reći ću. I upravo u tom iščitavanju prijevoda Kur'ana možemo naići na, kao što znamo i sami, na nehistorijski redoslijed sura. Znači sure, kao što znamo, nisu danas poređane u mushafu, u Kur'anu, onako kako su objavljivane, niti je stanje muslimana išlo onako kako sure to govore. To jest, odmah nakon sure Al-Fatiha otvaramo Kur'an, 4 naredne sure, Al-Baqara, Al-Imran, sura An-Nisa i sura Al-Maide su iz medijinskog perioda. One su medijinske sure. Znači, odmah nakon Fatihe, kad čovjek otvori Kur'an, on čitao Benu Israilu, o licemjerima, munaficima, o ehlu kitabijama, nakon toga u sure Enfal i Teube, čitao o propisu džihada, o bitkama, naravno u sure Al-Imran, pogotovo i u sure Nisa, o džihadu, ajeta i ajeta, a sve se govori o dešavanjima u Medini nakon 13 godina i više od 13 godina objave Kur'ana i više od 13 godina sire. A onda, u stvari, u zadnjih nekoliko džuzeva, skoro da nema medijinske sure, ili ima nekoliko, samo nekoliko. Zato kažu, čovjek mora da bude upoznat sa sirom. Kad smo govorili na jednom predavanju koje smo nazvali izvori sire, možda 5, izvori sire, govorili smo šta su izvori sire, šta su izvori životopisa Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, i govorili smo da je prvi izvor i nezamjenjivi izvor i izvor koji, iako ne govori o svemu što nam treba, ono gdje se on izrazio, odnosno ono gdje je on rekao ono što je rekao, to upečatljivo, to je ostalo tako i u to sumnje nema. To je svakako Kur'an, Allahova knjiga. I govorili smo da ne samo da Kur'an govori u detalje o nekim važnim događajima, već da Kur'an ne samo da govori o nekim stvarima koji su bili prije rođenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što je sura Fil, koja nas podsjeća na dobrotu Allaha tebareke ve taala, koji je poslao na vojsku slonova Ebrehinu, kad je krenuo da sruši Kabu, Allah spominje to, u arsala alehim tajran ebabil, i postoje na njih ptice ebabil, znači objasnjeno kako ih je Allah uništio uz pomoć tih ptica tu vojsku slonova. Pa Allah govori o događajima koji su bili prije života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, naravno o događajima za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i predviđa mnoge događaje.
koji će se zaista desiti u siri poslanika sa sredem ili čak kasnije u historiji čovječanstva sve do dan danas. I ne samo to, već smo posebno tada, možda se sjećate ako ste slušali predavanje, na tom predavanju izvori sire, posebno sam napomenuo da Kur'an kao izvor sire ne samo da je prvi, samim tim što je Allahov govori, što je neprikosnoven i nezamjenjiv, već je specifičan i poseban na taj način i iz tog aspekta što samo Kur'an govori ne samo vidljivim stvarima koje su se desile i desit će se, već govori i o stanjima ljudi, o stanjima njihovih srca i prsa i njihovom ili došaptavanju za koje niko tada nije znao, jer je Allah Kur'anom otkrio spletke munafika, već i sadržaj njihovih prsa, pa čak i osjećanje ne samo nevjernika, već osjećanja i vjernika. Stanja licemjera, stanja nevjernika, ali i osjećanja samih vjernika. Pa Allah opisuje kada ste o Allahu svašta pomišljali. Kada su srca vam doprla do grkane i kada ste o Allahu svašta pomišljali. Allah nam svjedoči da su se ashabi u bici Al-Ahzab, bici na Hendeku, toliko uplašili da su se neki od njih opasno kolebali. Uplašili se. Znači Allah nam na mnogim mjestima nam govori o tome šta su munafici domunđavali se, šta su pojedinačno možda smjerali ili razmišljali ili se čemu nadali, čemu podsmijavali, u šta sumnjali, nevjernici šta su učinili i razmišljali, pa čak i to šta su muslimani razmišljali, namjeravali ili sumnjali. Znači, stanja srca koja ne zna hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koja ne znaju knjige sire, historičara i slično. Pa smo rekli da nakon toga, nakon Kur'ana kao izvori sire, spomenuli smo hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, hadiske zbirke u kojima zaista mnoge događaje, mnoge detaljnije opise nekih događaja koji se spominju u Kur'anu znamo, bitaka i sličnih stvari, ibadeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je također sira i slično. Potom knjige sire, naravno, knjige sire koje same po sebi, znači da bi čovjek saznao siru, osim što čita Kur'an, osim što čita hadis, iščitava knjige sire. Vama je za informaciju iz sire, osim toga što čitate Kur'an i čitate hadis i čitate knjige sire, inšallahu ta'ala bitan i ovaj serijal ovoga što ja govorim. Ali međutim knjige sire i ovo što ja govorim ne mogu da govore o siri, a da se ne vrate na Kur'an i hadis, jer oni su objava ili eventualno rivajete nekih tabiina koji su prenijeli neke riječi ashaba koji su svjedočili nekim događajima. A to su opet ili hadis ili ahbari, odnosno rivajeti predaje. Dobro, pa kad spomenu Kur'an, odnosno Allahovu knjigu kao nezamjenjivi izvor informacija sire poslanika sallallahu alejhi ve sellem, spominjem dakle važnost poznavanja mekanskih i medijinskih ajeta iz sura, zato što iščitavajući Kur'an, kažem, čovjek ako ne poznaje ovu razliku i važnost ovoga, podjele ajeta i sura na mekanske i medijinske, može često da pogrešno shvati ili nimalo ne razumije siru iz Kur'ana i da onda možda nasedne na neke slabe predaje i čudna mišljenja i praznovjerice koje nam dolaze od nekih koji su pisali knjige vezane za siru, a pune su bajki i maštarija prije nego li istine. Što se tiče podjele sura i ajeta na mekanske i medijinske, svi mi dobro znamo da su muslimani u Mekki, kao što već o tome govorimo, bili slabi i bespomoćni. Međutim, znamo da su nakon samo par decenija, nakon 20-30 godina, ujedinili sva plemena Arabije u ibadet Allahu tebareke ve ta'ala i čak osvojili dobar dio tada poznatog svijeta. Tačka preokreta u svemu tome iz stanja potlačenosti, bespomoćnosti, potčinjenosti, tačka preokreta iz tog stanja u stanje snage, ponosa, moći je bila u stvari hidžra Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashaba s njim, naravno iz Mekke u Medinu. I to je jedan od razloga, kao što je poznato, zašto za početak muslimanskog hidžretskog kalendara od strane Omera, vjerovatno znate, znači hidžretski kalendar nije počeo da se računa i nije određen kad da bude ta prva godina, nije određeno na zahtjev ili zapovijest poslanika sallallahu alejhi ve sellem, niti je Ebu Bekra, već je Omer došao na tu ideju, shvativši da muslimani trebaju imati svoje računanje, svoj način i svoj metod računanja vremena, ne da se vode i dalje po rimskom ili ne znam čijem drugom da preuzmu, pa je predložio da to bude i nije uzeo Omer na mudar način i tekako sa velikim razlogom nije za taj početak kalendara uzeo ni rođenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao veoma važan događaj, zar ne, za čovječanstvo, niti početak objave njemu kao još preći, još važniji, možda najvažniji moment u istoriji čovječanstva. Znači, ako bi vas neko pitao, govorio sam na tu temu, kad sam spominjao objavu i početak njen i rekao sam nešto što je valjda jasno svima, možda niste razmišljali na taj način, ali sigurno sam da dijelite moje razmišljanje i moje mišljenje i taj stav, da nema u historiji čovječanstva važnijeg događaja, važnijeg datuma od početka objave Kur'ana
poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Nije to pad zapadnog rimskog carstva, niti istočnog, nije to osvajanje Konstantinopolja od strane Turaka, nije to gradnja kineskog zida, nije to otkrivanje one i ove planete za koju Allah najbolje zna jesu li otkrili i postoji li ona na nebu kako oni to kažu, nije to koračanje po mjesecu koje se najvjerojatnije nikada nije ni desilo, nije to otkriće ni DNK, ni lijeka za rak ako se otkrije, kad se... Ne. Najvažniji moment u historiji čovječanstva jeste početak objave Kur'ana Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, jer je u njemu uputa najbolja od svih. Nakon tog događaja, naravno, objave prijašnjih knjiga, prijašnjim poslanicima i ummetima, narodima. Pa kažem, Omer nije uzeo za početni moment rođenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem, za početni dan kalendara islamskog hidžretskog, nije uzeo čak ni objavu Kur'ana, njen početak, nije uzeo ni bitku na Bedru koja je bila veliki preokret i prva oružana dominacija, sukob i trijumf muslimana, niti je uzeo osvajanje Mekke kao veoma važan događaj, ali tako povratak Mekke Kabe u ruke muslimana, koliko da su muslimani bili jaki i koliko da su tukli mušrike na Bedru i na Hendeku i slično, oni su sve to vrijeme patili i žalili, priželjkivali i sanjarili da se vrate u Meku i uzmu Kabu iz ruku nevjernika, pagana. Niti osvajanje ovog ili onog, osvajanje Kudsa, bitan događaj desio za vreme Omera ibn Hataba. Međutim, on je uzeo upravo hidžru. Jer, kažem, hidžra poslanika sallallahu alejhi ve sellem i muslimana sa njim je bilo u stvari prekretnica, tačka i moment koji je preokrenuo sudbinu, opet sudbinu od Allaha, određenu muslimana iz stanja poniženosti i potlačenosti u stanje snage, moći, nadmoći i dominacije. Tek su nakon hidže, naravno, muslimani dobili državu u kojoj su mogli da praktikuju svoju vjeru bez ikakvog straha. I nije čudo, zbog svega što govorim, nije čudo, nije iznenađujuće za nas da primijetimo, da shvatimo, da vidimo da se Kur'an obraća posebnim potrebama muslimana u Medini na različiti način nego što se obraća potrebama muslimana koje su imali u Mekki. Prepoznatljiva je ta razlika u ajetima, u njihovom sadržaju ajeta koji su bili u Mekki, koji su objavljeni u Medini, razlika u stilu njihovom, u izrazima ova dva perioda, ukazujući na različita stanja u kojima su muslimani bili. A Kur'an je sačuvan do te mjere da je to neprimjereno za bilo koju drugu knjigu. Znači, možda neko može da diskutuje i da kaže, evo, Ana Karenjina i Rat i Mir i ne znam Tihi Don i neki, ne znam, roman i neka enciklopedija je očuvana, ima dokaza da niko nije uspio da je promijeni. Kažemo, moguće, ali je prošlo samo 60 ili 100 godina ili 150 godina od njenog pisanja. Međutim, Kur'an kao Allahova objava, koja toliko znači čovječanstvu, za razliku od prijašnjih objava koje su također važile, a ima dokaze i dokaza koje i polupismen čovjek može primijetiti. Znači, bukvalno tamo stoji da je taj pobožnjak ili sin ili unuk nekog poslanika imao 4 kćeri, a nakon 50 stranica čitaš o istom čovjeku, koji je definitivno isti čovjek, sin istog oca, nije imao djece do svoje smrti i slično. O istom čovjeku. Znači, kontradiktornosti u navodno Allahovoj Božjoj objavi, Svetom pismu i slično. Međutim, Kur'an je sačuvan, kažem, na način na koji nije svojstven jednoj drugoj knjizi. Nije to čudo, opet muslimanima, bar nije čudo, zato što Allah sam garantovao da će tako učiniti, rekavši u suri Hidžr, rekavši inna nahnu nazalna zikra wa inna lehu lahafizun. Mi zaista objavljujemo zikr, odnosno spomen, to jest Kur'an, jedno od imena Kur'ana je, kao što je to kitab, kao što je to furqan ili wahje i slično, spominje se zikr. Dakle, Allah kaže, mi zaista objavljujemo zikr, odnosno Kur'an, objavu, i mi ćemo nad njom bdjeti, odnosno lahafizun, čuvat ćemo je, tu objavu. Kur'an je sačuvan toliko precizno da ne samo da je njegov tekst Kur'ana sačuvan, već je sačuvano je, subhanallah, moramo to imati na umu, sačuvano je i sve znanje vezano za njega koje je potrebno da ga razumijemo. Znači, Allah ne samo da je očuvao Kur'an, već je očuvao i sve ono znanje koje je potrebno vezano za njega da bismo ga bolje razumjeli. Da, neko će reći možda sljedeće, i bit će u pravu ako neko pomisli i kaže da u tom znanju koje je pridodato Kur'anu, koje nije Kur'an, ali se vezuje za Kur'an i njegovo razumijevanje, u tom znanju ima i informacija koje su podmetnute nedovoljno dobro i vjerodostojnim lancima prenešene. To je istina. Znači, u nauci o hadisu ima izreka koje se pripisuju poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koje su podmetnute, potvorene, oklevetane, izmišljene, slagane da je on ikad to rekao. Nema mnogo, ali ima takvih. Kažem, nema mnogo važnih za din, za razumijevanje Kur'ana. Ima priča i izreka i govora koji se pripisuju, ali ne tiču se samog tumačenja Kur'ana. Ali kažem, hvala Allahu tebarek ve teala, ovo nije mjesto, a zaista o tome se može i pričati detaljno. Znači, koliko je muslimanski ummet poradio na tome i uložio u to da Allahovom voljom, naravno i pomoći i predodređenjem, da se očuva hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i mnogi načini postoje da se objasni do kojih sitnica, do koje savršenstva
je čuvanje hadisa išlo, pa se napravilo tako dobro, rešeto, gusto, da prođe samo ono što je zaista riječ poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a da sve ono što je sumnjivo bude odbačeno i budite sigurni da je to toliko bilo, da kažem, rešeto, to sito, gusto, da je vjerovatno mnogo govora istinitih poslanika sallallahu alejhi ve sellem odbačeno uslijed te opreznosti. To znamo iz prakse Ebu Hanife, to znamo iz prakse mnogih muhaditha koji su odbacili mnoge predaje zato što su postavili prestroge uslove, a kasnije došlo u drugim rivajetima, u drugim hadijskim zbirkama isti ti hadisi prihvaćeni od strane drugih hadijskih autoriteta koji su ih dokazali istinitim. Ispostavilo se da je onaj prvi hadijski ekspert bio prestrog pa nije htio da uvrsti tu određenu predaju u svoju hadijsku zbirku ili u svoje učenje, bojeći se da ne prođe nešto što nije vjerodostojno prenešeno od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Razumete, znači kad se govori o hadisima koji su slabi, koji su daif, oni imaju mnogo kategorija od kojih su metruk i meudu i slični, koji su naravno napušteni, ostavljeni, izmišljeni, potureni i oni se moraju odbaciti. Međutim, postoje mnogi hadisi koji su daif samo zbog senilnosti prenosioca, njegovog slaboga dabta ili sličnoga, znači samo zbog toga što je bio slabog sjećanja i nije sigurno da li je taj hadis on prenio, pripovjedao kad je imao svojih 30 godina i kad se od njega uzimalo i prihvatalo, ili je možda to od njega zapisano kad je imao svojih 60 i zna se da je tada počeo da miješa informacije. I samo iz opreznosti taj hadis se iksira jer nije došao drugim lancem i ostajemo bez njega i njegovog značenja i njegove mudrosti i koristi, jer se proglasio daifom, ali daifom, kažem ponovo, samo zbog lošeg dabta, samo zbog lošeg sjećanja, samo zbog moguće slabosti u pamćenju prenosioca, a ne zato što je taj prenosilac bio lažov i zato što je pokušao da poturi nešto. Tako da je sigurno jedan dobar dio haditha, ali Allahovom voljom, inša Allahu ta'ala, da su opet ti hadithi i njihova mudrost i korist iz njih došla nama na neki drugi način kroz druge hadise. Ali kažem toliko, znači do koje mjere su išli opet i to da nekome ne ostane ovaj govor šubheli, ako je neko mlad godinama ili mlad u islamu pa ne razumije ovo, znači koliko su ashabi i naredne generacije vodili računa o brizi, o govoru poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se precizno prenese, koliko se ta pažnja vodila, dovoljno govori podatak, odnosno podaci u mnogim hadithima kada vidimo da se opisuje kako je poslanik sallallahu nešto rekao, pa se kaže, a bio je na tom i tom brdu, ili, a bili smo u toj i toj pećini, kao što sada spomenuti, ili pa je preplao svoje prste ovako, preplao svoje prste u hadisu kad kaže musliman je muslimanu kao bedem i kao čvrsta građevina, podupiru jedan drugoga, pa je ispreplao ovako svoje prste. Pa prenosilac hadisa ashab kaže, to je rekao i ovako je preplao svoje prste, pa je tabin to od njega čuo i prenio tebe i tabinu i tako preplao svoje prste i rekavši, poslanik sam rekao to i ovako je učinio i onda je došlo do 5. 6. čovjeka koji je zapisao tu hadijskoj zbirci govoreći da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preplao svoje prste. Taj potez se nije zagubio u 5 generacija, došlo je do njega riječi i pokret koji je poslanik sallallahu napravio. Ili kad je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja i kafilul jetim, odnosno onaj koji se brine o jetimu, će mu u džennetu biti kao ova dva. Pa je pokazao sa 2 prsta, odnosno srednjim prstom i kaže prstom jednim do drugog, to jest na ovaj način ćemo biti bliski. Da se manje vodilo računa i da to nije islam i da to nije riječ poslanika sallallahu alejhi ve sellem, već moja i tvoja, ta bi riječ u sljedeću generaciju otišla bi od nas kao rekao je taj i taj, rekao je moj otac, moj džed je pričao i rekao je bit će kao 2 prsta. Ili bit će kao kaže prst i srednji prst. Jel? Kao da je ovaj koji je rekao riječi, kaže prst i srednji prst. Međutim, ostalo je kao ova 2. I onda se pokaže koja su to 2 i ovako je pokazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Tako da, kažem, toliko se vodilo računa da riječ poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a kamoli Kur'an dođe do nas na ispravan način kako Allah to garantovao. Pa kažem, vraćam se na rečenicu koju sam počeo da tumačim i malo se udaljio, ne samo da je Kur'an sačuvan u potpunosti, njegov tekst, već je i znanje koje je vezano za Kur'an, ako je potrebno se Kur'an ispravno shvati, također očuvano. Dakle, hadis, riječ učenjaka i slično sve što tumači Kur'an. A jedno od tih aspekata znanja kojim se čuva Kur'an i koje Kur'an objašnjava jeste upravo znanje kategorizacije ajeta i sura i podjela njihova na mekanske i medinske ajete i sure. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što vjerojatno znate, nije specifično naglasio da li je određeni ajet mekanski ili medinski. Zašto? Zato što on tada sjedio među svojim ashabima i došao je ajet i on ga je proučio njima, oni ga zapisali, naučili na pamet, on ga objasnio praksom ili nešto slično. Nije morao govoriti ovaj ajet je medinski. Zašto da govori kad su oni u Medini, razumijete? Ali ashabi su ti koji su shvatili važnost te teme i pažljivo su očuvali to znanje.
jer je to vrlo važno za razumijevanje Kur'ana. Poznata izreka Abdullah ibn Mas'uda radijallahu anhu, koji je već uveliko musliman ovdje gdje smo mi, govoru o Siriji. Rekli smo da on je tako čuvao ovce Ukbe ibn Abi Mu'ayta, Abdullah ibn Mas'ud kao dječak od 16-17 godina, da mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa Ebu Bekrom prišao, traži od njega da njega Ebu Bekra napoji mlijekom od ovaca. On je bio povjerljiv i nije ni smio, a ni htio. Jer i da je smio ljudi, odnosno svoga gazde, nije htio zbog svoga morala i svoje povjerljivosti, nije htio da ih napoji, rekavši ja sam samo povjerenik, ja samo čuvam ove ovce, nisam tu da trošim njihovo mlijeko, da ga dajem ni prodajem, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao da mu pokaže na neku koja nema mlijeka, koja se ne muze, koja ne daje mlijeko. On mu je pokazao, Abdullah ibn Mas'ud, posle se namuzao, pili su sva trojica i tako dalje. On je primio islam začuđen tom mu'džizom, jednim od dokaza poslanstva poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Abdullah ibn Mas'ud kaže, u izreci koja je zabilježena od strane imama al-Buhari u Sahihu, kaže Ibn Mas'ud, vrlo poznata izreka, naći ćete u komentaru ajeta 6. Ako se ne varam u suri Luqman, koji govori o muzici, gdje Allah kaže, spominje lehvel hadis, odnosno priče za razonodu, pa je Ibn Mas'ud rekao, tako mi Allah, osim koga drugog Boga nema, ovo je muzika. Ovo je muzika. Pa se o njemu obično na tom mjestu govori ko je Abdullah ibn Mas'ud. Zašto je bitno to što on kaže da je to ajet o muzici, pa se spominje ova njegova izreka ili izjava. A ta izreka je, kaže, kunem se Allahom, osim koga nema Boga drugoga, da nema sure u Kur'anu, a da ne znam gdje je objavljena. I nema jednog ajeta u Kur'anu, a da ne znam razlog njegove objave. A da ima iko znaniji o Kur'anu od mene i da je moguće da dođem do njega, zajahao bi svoju jahalicu prema njemu, odnosno otišao bi mu. To jest, otišao bi mu da od njega steknem to znanje. Pored svoje skromnosti, Abdullah ibn Mas'uda treba poznavati njegovu veličinu, mnogo što je učinio za islam i upravo baš i koliko je bio skroman. Abdullah ibn Mas'ud, pa da se razumije da ovo nije njegovo hvalisanje, da ovo nije njegovo razmetanje, oholjenje do Allah, već da je ovo u momentu kada je želio da nametne svoje mišljenje koje je tada bilo jedino ispravno, da uvjeri ljude da je ubijeđen u nešto i da zna o tome nešto i da trebaju da mu povjeruju, izgovori ovakve riječi. U smislu, zar nećete uzeti, kad ti neko ne vjeruje, pa onda moraš da kažeš, pa znam, zar ne vjerujete da znam, bio sam tu i tu, sa tim i tim. Tako i ovdje, znači on samo zato što da bi uvjerio ljude u vjerodostojnost svog mišljenja i poznavanja razloga objave nekog ajeta ili mjesta gdje je objavljena neka sura, kaže, tako mi Allah, osim koga drugog Boga nema sure u Kur'anu, a da ne znam gdje je objavljena i nema ajeta u Kur'anu, da ne znam razlog njegove objave, da ima iko učeniji od mene u Kur'anu, a da je moguće da stignem do njega, pojahao bi svoju jahalicu i pošao bi mu. I kažem, upravo taj entuzijazam, taj polet, taj elan ashaba je bio ključan ovdje da se sačuvaju sve spoljašnje informacije, sve informacije vezane za ajet, za njegovu objavu, način, mjesto, vrijeme, povodom čega, zašto je objavljen i kako. A učenjak Ebu Bekr al-Baqilani, koji umro 403. godine hidžretske, je rekao ovo očuvanje, znači očuvanje gdje je kad objavljen koji je ajet i kako, ovo očuvanje je zasnovano na jakom entuzijazmu ashaba i tabiina, baš kao što učenici, to jest učenici nekog učenjaka ili učitelja, slijede i prate njegov rad i memorišu, uče napamet njegov govor ili knjige, i bilježe ono što je on zapisao prvo, bilježe kao napomenu ono što je on rekao ili zapisao prvo, a ono što je rekao ili zapisao kasnije, tako i Kur'an sačuvan zapravo do tog nivoa, do ovakvog nivoa, jer je žar zatim bila još jača. Jer je žar, to jest ashaba i tabina, bila mnogo jača nego li što je žar nekog sljedbenika učenjaka ili nekog ljubitelja, simpatizera nekog učitelja, profesora, dunjalučkog, da zapiše njegov trud i njegov rad i kad je šta objavio, koju knjigu i slično. I zato nije, upravo zbog ovog entuzijazma, kao što rekao, nije nimalo čudno naći da ashab, dok prenosi neki hadis, dakle ne samo riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, on ih citira, kako ih je god najbolje mogao zapamtiti, on ih prenosi nama. Ali naćemo ashaba da mimo riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, prenosi, da ubacuje, da dodaje još i neke spoljašnje informacije koje se tiču objave ajeta ili objave hadisa ili slično. Informaciju neku koja bi mogla sprva da nam djeluje nevažna, nevezana toliko. Ta informacija često obuhvata vrijeme ili mjesto objave, a nekada čak i okolnosti i situaciju u kojoj je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio prilikom objave toga ajeta. Na primjer, imam al-Buhari bilježi da je 118. ajet sure Teube objavljen na Tebuku. Dakle, nije ni u Mekki ni u Medini, već na Tebuku, prilikom pohoda na Tebuk za vrijeme zadnje trećine noći. Pazite, znači zadnje trećine noći kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio sa Umu Selamom. Također Ibn Mas'ud je rekao, jednom kad smo bili sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u jednoj od pećini Mine, Allah je objavio wal mursalati urfa, prvi ajet sure al mursalat. Također spominje se u vezi ajeta wallahu ya'simuka minan nas, a Allah će te štititi od ljudi
Kaže se da je objavljen u noći kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u šatoru, okružen svojim čuvarima, da ne kažem telohraniteljima, odnosno ashabima koji su ga čuvali, pa kada je Allah objavio ovaj ajet, Allah će te od ljudi štititi, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je podigao ulaz u šator i rekao je svojim čuvarima: o ljudi, možete otići, Allah je obećao da će me štititi. Pa nakon toga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže se u predaji da poslanik sallallahu alejhi ve sellem više nikada nije uzeo sebi obezbeđenje, čuvare i slično. Ovaj hadis bilježe Imam Tirmizi i Al-Hakim. Nakon govora, dakle, o važnosti mekanskih i medinskih ajeta i sura, što se tiče definicije mekanskih i medinskih ajeta i sura, postoje 3 načina ili 3 metodologije po kojima učenjaci klasificiraju ajete u mekanske ili medinske. Dakle, pre nego što ih stave, razvrstaju koji je mekanski, koji je medinski, na tom putu ima 3 neke tehnike, 3 neka metoda, 3 načina. Pa je prva definicija ili prvi način koji se oslanja na mjesto gdje je ajet objavljen. I neko će reći, pa naravno, pošto su mekanski i medinski, ključno je mjesto gdje je objavljeno. Ako je objavljen ajet određeni u Medini, kažu on je medinski ajet, ako je objavljen u Mekki, on je mekanski. Međutim, ovaj način podjela ima jednu slabost koja ga obara, koja ga čini nevalidnim i nedovoljno primjenjivim i dobrim načinom određivanja šta je mekansko, šta je medinsko, upravo to što za vreme, recimo, oprosnog hadža, po tome, ajeti koji su objavljeni na oprosnom hadžu, to jest kada Allah objavio u suri Maide: El jevme ekmeltu lekum dinekum, wa etmemtu alejkum ni'meti, wa raditu lekum l-islame dina, danas sam vašu vjeru savršio i blagodat ni'met svoj prema vama sam upotpunio i zadovoljan sam islamom kao vašom vjerom, da vam islam bude vjera. Taj ajet je objavljen na oprosnom hadžu. Gdje je oprosni hadž? U Mekki. Po ovoj definiciji, da je svaki ajet koji je objavljen u Mekki mekanski ajet, a da je svaki koji je objavljen u Medini medinski ajet, po toj logici i načinu razmišljanja i klasifikaciji i metodologiji, ovaj bi ajet na oprosnom hadžu objavljen morao biti mekanski ajet. Bez obzira na vrijeme objavljivanja njegovog nakon hidžre. Znači, ipak je mekanski, rekli bi. Znači, zato što se ne gleda na vrijeme objave, već mjesto. Međutim, kažem, mahana u tome, nedostatak u tome je to što postoje dosta ajeta koji nisu objavljeni ni u Mekki, niti u Medini. Na primjer, ajet, kao što malo rekao, ajet ili ajeti koji su objavljeni na Tebuku, koji ne mogu na ovaj način, ovom definicijom, ovom metodologijom, da budu klasifikovani niti u mekanske, niti u medinske. Što je velika mahana ove podjele. Druga definicija ili drugi način razvrstavanja ili druga metoda jeste da treba podijeliti ajete i sure na mekanske i medinske po tome ne po mjestu, ne po vremenu objave, već po tome ko su oni kojima se obraća u ajetu. Ako je ajet ili sura namijenjena Kurejšama i mušricima Mekke, smatra se mekanskom surom, a ako su oni kojima se obraća, na koje se cilje i koji se oslovljavaju, su muslimani ili munafici Medine, židovi Medine, da bude smatrana medinskom. Međutim, i ovdje ima jedna mahana u razmišljanju i dokazivanju, a to je da ova definicija nije prikladna zato što nije baš primjenjiva, zato što postoje mnogi ajeti u Kur'anu koji se ne obraćaju i nisu upućeni na adresu posebno specifično ni Mekelija, ni Medinlija. Znači, ponekad Kur'an spominje specifičnu skupinu u čovječanstvu kao što su Ehlu Kitabije. Ili nekada obraća se svim ljudima. Ja juhen nas, o ljudi, ne kaže o munafici, pa da znamo da je to sigurno medinski ajet. Ne kaže o Kurejšije ili o mušrici ili pita ih o Muhammede pa nešto što će nam ukazati da ga upućuje da pita mušrike Mekke i slično. Već jednostavno da se Allah obrati ljudima svim. Pa nije moguće da se takav ajet stavi ni u mekanski ni u medinske. I treća i jedina ispravna definicija ili metoda ili način određivanja šta je objavljeno u Mekki, a šta u Medini, odnosno koji su ajeti mekanski i medinski, i ujedno metoda koju su zaista prihvatili ogromna većina učenjaka i klasičnih i skorih, jeste da se ne gleda na to, kao što je ova druga metoda, na to kome se obraća Allah, niti na to, kao što je prva metoda, gdje je objavljen, već kada je objavljen ajet. Gleda se vrijeme objave, uzimajući hidžru poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao faktor razdvajanja ili odlučujući faktor, pa prema toj definiciji, ako je ajet objavljen prije hidžre, on se smatra mekanskim ajetom ili surom, ako je objavljen nakon hidžre, smatra se medinskim ajetom ili surom i ova definicija ne obazire se, ona odbacuje, zanemaruje konkretno mjesto objave. Pazite, mjesto objave. Znači, što je objavljeno prije hidžre, bitno je što je objavljeno prije hidžre, mekansko je. Što je objavljeno nakon hidžre, medinsko je. Zato i na taj način oni ajeti koje malo pre spomenu, koji su objavljeni Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na oprosnom hadžu, ili ajeti koji su objavljeni prilikom oslobođenja Mekke, iako su objavljeni u Mekki, osvajanje Mekke i oprosni hadž su u Mekki, kod Kabe, međutim,
smatraju se medijinskim po ovoj definiciji, jedino ispravnoj. Smatraju se medijinskim ajetima, iako je konkretno mjesto objave bila Mekka. Zašto? Zato što, ponavljam, kriterijum ove definicije jeste vrijeme, a ne mjesto. Vrijeme kada je objavljeno prije hidžre, mekansko. Pa makar se desilo van Mekka, ako je nakon hidžre, medinsko. Pa na Tebuku je objavljen, ima rješenje dakle, na Tebuku je objavljen ajet. To je medinski period, medinska sura, medinski ajet. Znači, bez obzira gdje. A pošto u medijinskom periodu muslimani iz Medine kreću do svoje Meku, šta god se desilo u Mekki, tada, jesu otišli da oslobode Meku ili da obave oprosni hadž, to je medinski period, jel tako, za ne to? To je medinski period, bez obzira što se desilo u Mekki, to je medinski ajet. Što se tiče načina da se sazna postoje dva. Načina da se sazna šta je mekanski ajet, znači ovo je metoda da se klasifikuje. Sad, makar i mi prihvatili, kao što vidimo ovu najispravniju metodu, da sve što je prije hidžre, da je mekanska objava, a da sve što je nakon hidžre, medinska objava, bez obzira gdje se desilo, gdje se zadesio poslanik sallallahu kad mu je došla ta objava, ipak postoji problem, znači, odnosno vidjeti na koje načine spoznati da li je ajet ili sura mekanski ili medinski. Prvi način je da se čovjek osloni na izjave, odnosno na riječi ashaba. To jest, kada ashab specifično spominje mjesto ili vrijeme objave ili daje neke dodatne informacije iz kojih se može odrediti mjesto ili vrijeme objave. To je znači iz riječi ashaba. Kada ashab kaže bili smo tu i tu, na primjer, ashab će reći sjedli smo u džamiji poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao objavljena mi je sura i rekao je to. Ako su bili u džamiji poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nema sumnje da je to medinski period i da je medinski ajet, naravno. Iako on je rekao ovaj ajet je medinski, ali ispričao ashab da je u džamiji poslanika sallallahu alejhi ve sellem je objavljeno to i to. Ili nakon Bedra ili na Bedru, to je medinski period. Iako Bedr nije u samoj Medini, nije u samoj Mekki. A drugi način, dakle nakon uzimanja u obzir riječi ashaba, drugi način je ličnim rezonovanjem i ijtihadom, naravno ne našim već ijtihadom učenjaka koji su zaista uložili trud, ijtihadom, i na ovaj način učenjak će uzeti značenje ajeta, stil ajeta, teme ajeta i slično, uzeći u obzir i pokušati da odredi, da vidi šta vaga na koju stranu, da li će prije biti da bi taj ajet trebao biti mekanski ili medinski. Naravno, prvi način uzimanja riječi ashaba je jači, sigurniji, vjerodostojniji, pouzdaniji i on se ne odbacuje. Znači, to je nedvosmislena činjenica, priznavanje riječi ashaba i njihovo uzimanje u obzir, a ako već toga nema, onda riječi učenjaka, njihov ijtihad može da bude itekako prihvaćen i odbačen, jer fetva njihov stav može biti neispravan. Što se tiče tema ili sadržaja mekanskih ajeta i medinskih ajeta i sura, i jedni i drugi imaju jedinstvene, sebi specifične i svojstvene osobine. To je naravno zato što svaka vrsta objave, mekanska i medinska, ticala se različitih potreba i stanja. Stanje muslimana se razlikovalo mnogo prije i nakon hidžre. Kao što rekao, u ranim periodima objave, islam je bio nova, tako reći, za Arape koji su zaboravili. Njima je dolazio pominjač ranije, ali su na to zaboravili, pa je to bila za njih potpuno nova religija i vjerovanje islama je trebalo da se utemeli. Muslimani su bili potlačeni, mazlumi, zulum im se činio, bili potpuno bespomoćni, nejaki i trebalo im je moralnog podržavanja, posticanja na sabr i slično. Međutim, u drugom periodu, u medijinskom periodu, muslimani su imali svoju sopstvenu državu, bili su relativno utemeljeni, pogotovo vjerovanje islama je bilo potpuno objavljeno, jasno, akida, pogotovo u prvih 13 godina objave i muslimani su tada bili u potrebi za Allahovom uputom u svojim svakodnevnim ophođenjima, međusobnim ili nekim ibadetima i slično. Također bilo je potrebno da saznaju i propise džihada, propise međuvjerske, rekli bi tolerancije, ovi današnji odže, odnosno međuvjerskog kontakta, jel tako, znači priznavanja ili nepriznavanja i načina kontakta i razgovora sa drugim vjerama i tako dalje. Uglavnom, kako su potrebe ummeta, zajednice muslimana razlikovale shodno situaciju u kojoj su bili, tako se i stil i sadržaj objave razlikuje. U mekanskoj na jedan način se Allah obraća i neke teme ima kojih nema u medijinskom periodu. Spomenut ću najbitnije teme mekanskog i medinskog perioda. Znači način na koji možemo prepoznati, možda ne mi, ali na koji učenjak može da prepozna i na koji mi možemo da provjerimo sebe šta mislimo da li je tako, a možemo lako da saznamo šta su učenjaci rekli o suri A'raf, da je mekanska. Čitajući nju, pokušajmo da provjerimo da li mi to prepoznajemo, da li ima neke osobenosti koje ću sada spomenuti. A ako ne, sura Maide itekako medinska, da li ona nosi ono što su učenjaci rekli da nose medinske sure. Mekanske sure i ajeti, naravno, imaju sljedeće osobine. Naravno, poziv u čisti tevhid, poziv u ibadet Allahu jedino. Uz to potvrđujući i objašnjavajući njegova imena i svojstva, i naravno odbacujući sva lažna božanstva, kipove, idole, sve ono čime se ibadet čini.
U tim ajetima se spominje i stalno vraća na spomen Allaha jednog jedinog vjernog obožavanja i postiču se ljudi na čišćenje svog ibadeta samo Allahu, usmjeravanja ibadeta samo njemu. Nakon toga utemeljivanje akide. Znači, nakon, naravno, tevhida, akida je tevhid, ali kad kažem tevhida, znači la ilaha illallah. Nakon toga, akida, to jest potvrđivanje vjerovanja u poslanstvo i poslanike, govor o melecima, govor o prethodno objavljenim knjigama, govor o sudnjem danu, to je sadržaj mekanskih sura. Znači, nakon akide, nakon tevhida, da samo Allahu pripada ibadet, to je samo on vredan obožavanja, nakon toga potvrđivanje vjerovanja u poslanstvo i poslanike, meleke, prethodno objavljene knjige, sudnji dan. Na tom putu mekanske sure sadrže govor o prijašnjim poslanicima, opis sudnjeg dana, opis dženeta, džehennema, nagradu, kaznu u njima i slične aspekte akide. Nakon toga utemeljivanje moralnosti. Mekanski ajeti pozivaju u dobro ophođenje, u čuvanje imetka jetima, još u Mekki, postupanje prema ženskoj djeci na prikladan način, zabrane ubijanja njih, znači spomena toga kao zločin i sličnih stvari. U ovoj fazi, mekanskoj fazi, dakle, gradi se, utemeljuje se moral, samo osnove njegove, ali specifični, konkretni propisi i zakoni koji se tiču morala u pogledu alkohola, bluda i slično još nisu objavljeni. Ali pravi se temelj moralu muslimana. I još jedno ću reći, priča o prijašnjim generacijama, ne samo u poslanicima, već inače prijašnjim narodima, ummetima, zločinima koji su učinili. Mekanske sure naglašavaju priče o prijašnjim poslanicima, iskušenjima, mukama, nevoljama, nedaćama na koje su stavljani od strane nevjerničkih naroda, kako su patili, kako su saburali prijašnji narodi, i ove sure iznova upozoravaju mušrike na kaznu koju su doživjeli prijašnji zločinci poput njih. Dakle, ponovit ću samo par riječi. Tevhid, odnosno la ilaha illallah, utemeljivanje akide, sudnji dan, meleci, prijašnji poslanici, prijašnje objave, moral, etika, nakon toga priča o prijašnjim narodima i ummetima. A što tiče medijinskih sura i medijinskih ajeta, njihove teme su upotpunjavanje propisa, ibadeta, detaljni propisi. Namaz je već bio poznat i još na Mi'rađu je upotpunjen, odnosno na 5 namaza utemeljen, ali kažem propisi posta, propis zekata, propis hadža i slično. Nakon toga utemeljivanje zakona, odnosno sistema zakona koji upravljaju životu pojedinca, porodičnim odnosima, društvenim odnosima. U to su uključeni propisi o džihadu, o braku, o nasljeđu, propisi, zakoni koji se tiču odnosa islamske države u ratu i miru sa ostalim nacijama i državama, odnos muslimana prema drugim vjerskim grupama, kazne za konkretne zločine i prijestupe, hudud i tako dalje. Potom, diskusija, odnosno rasprava ili razmjena mišljenja sa židovima i kršćanima u pogledu njihovih vjera, raskrinkavanje njihovih grešaka i mahana, nedostataka u njihovim vjerovanjima i u njihovoj praksi. Medijinski ajeti pozivaju kršćane i židove u islam, najprije razotkrivajući svu korupciju njihovih knjiga, njihovih vjerovanja, također objašnjavaju istinita učenja Musa i Isa, pre nego što su ih oni iskrivili, jeli? Također, medijinski ajeti detaljno opisuju historiju Beno Israila, jevrijskog naroda, i kako se Allah ponio prema njihovoj izdajstvu, njihovoj prevrtljivosti i slično. I na kraju, razotkrivanje zamki munafika. Medijinska faza objave, odnosno medijski ajeti, medijinske sure su svjedoci novog fenomena koji je bio nepoznat muslimanima u Mekki. Fenomena licemjerstva, munafikluka. Po prvi put bilo je društveno i politički izazovno biti smatran muslimanom, i to je dovelo do nove sorte ljudi, a to su ljudi koji su ispoljavali ili glumili iman, a u stvari bili su samo oni koji se pretvaraju, bili su nevjernici. Kažem, po prvi put, za razliku od Mekke, tek u Medini došlo je do stanja u kome je postalo društveno i politički prestižno ili isplativo, izazovno ili popularno biti smatran muslimanom. Znači, u Mekki kad su muslimani bili tučeni i vezivani, razapinjani i spaljivani, ajde kažem žigosani, možda nisu paljeni vatrom, ali jesu žigosani vrelim sabljama koje su spuštene na žar, pa onda spuštene njihove kože i slično, tada nije bilo moderno, niti izazovno, niti primamljivo, niti popularno, niti isplativo biti musliman. Ali u Medini, kad su muslimani imali snagu i vlast, onda to se znači isplatilo i glumiti. Glumiti, nekad sačuvati živu glavu, nekada poštediti se džizije, ako odglumiš islam ne plaćaš džiziju i slično, a nekada još za neke druge stvari biti munafik iz nekih drugih razloga iznutra rovariti i nositi informacije mušricima i slično. Pa kad ne ponovim samo u par riječi, osobine mekanskog perioda, to jest sura i ajeta koji su iz mekanskog perioda, mekanske objave, su la ilaha illallah, poziv u čisti tevhid,
detaljan govor o drugim aspektima akide nakon šehadeta, to jest vjerovanje u poslanike i poslanstvo, vjerovanje u meleke, prijašnje objave, sudnji dan, džene, džehennem i slično, utemeljenje moralnosti, morala i priče prijašnjih ummeta i generacija, a medinski ajeti obiluju propisima koji su detaljno objasnili ibadet, čoveči svakodnevni, nakon namaza naravno i post i zekat i hadž i slično, nakon toga propisi muamelata, propisi međusobnog odnosenja ljudi, propisi džihada, braka, nasljedstva, trgovine, udruživanja, sličnog, nađene stvari, pozajmice, svega toga i propisi islamske države u ratu i miru, odnos muslimana prema drugim vjerama i kazne za prestupe. I naravno, kao što rekoh, osobina medijskog perioda objave jeste govor o židovima kršćanima. Sve što u vezi toga, to jest Beno Israil, govor o njihovom izdajstvu, govora o istinskom vjerovanju i vjeri Musa i Isa, objašnjavanja grešaka i zabuna i zabluda židova i kršćana, izazov njih, poziv njih u islam i slično, i obznanjivanje zamki munafika i govor o njima. I sve vrijeme upozoravanja muslimana da ne budu od njih, da ne budu munafici. Treba nešto reći o specifičnim karakteristikama mekanskih i medinskih ajeta. Specifičnim karakteristikama kako čovjek može otprilike, ono što su učenjaci, nakon što su ih već klasificirali, kad su učenjaci, klasificirali ajete i sure na mekanske i medinske, nekada na osnovu riječi ashaba, koje su nedvosmislene i koje su presudne, a nakon toga na jakom ičtihadu koji su prihvatili svi ili većina učenjaka, nakon toga kad su ih već podijelili i prepoznali i objasnili šta su teme mekanskih, a šta medinskih ajeta i sura, da se vidjeti šta su specifične karakteristike mekanskih i medinskih ajeta. Pa se kaže da je svaka sura koja ima riječ kella, tvrdnju ili uzvik kella, a ne sigurno da ne, kella, svaka takva sura je mekanska. Ona se dešava samo u drugoj polovini Kur'ana, 15 sura, na 33 mjesta postoji riječ kella. Ima je samo u drugoj polovini Kur'ana. I sve te sure u kojima je ova riječ kella su mekanske. Također sve sure koje počinju huruful muqatta'at, koje počinju harfovima, samim odvojenim harfovima, elif, lam, mim, ili jasin, ili hamim, elif, lam, ra i tako dalje, sve te sure, osim sure Al-Baqara i Alu Imran, sve su mekanske. Znači sve sure koje počinju tako odvojenim ajetima, hamim, ili qaf, ili sad, i tako da sve te sure koje počinju jednim slovom ili više slova, a onda ide tekst sura u drugom ajetu, sve te su mekanske sure, osim sure Bekare i Alu Imran koje počinju sa elif, lam, mim, a medinske su. Znači to je izuzetak. Također sve sure koje imaju ajet seđde, odnosno seđde i tilave, su mekanske. Sve sure koje u sebi imaju seždi i tilavet, odnosno seždu koja se treba učiniti prilikom iščitavanja Kur'ana kad se dođe na to mjesto. Tih ajeta ima 14, postoji mišljenje da ih ima 15, oko jednog mjesta, oko jednog ajeta se učenjaci razilaze, ali jače mišljenje i prihvaćenije da je 14. Ali bilo da je 14 ili 15 ajeta, to je onda 13 ili 14 sura. Zašto? Zato što u suri Hadž, kao što možda znate, u suri Hadž postoje 2 ajeta sežde. U Ame džuzu postoje 2 sežde. 2 sežde, jedna u suri Inšiqaq, a druga u suri El-Alaq. Kažem, ako su 15 sežde i tilavet tih mjesta sa seždom, a ta 2 ajeta su u suri Hadž, onda je to 14 sura. A ako je ispravnije ovo, da je 14 seždi, pošto su 2 takve sežde, 2 takva ajeta u suri Hadž, onda je to ukupno 13 sura. Dakle, sve te 13 ili 14 sura su mekanske. Svaka sura koja u sebi sadrži seždu je mekanska. Također sve sure koje spominju priču o Ademu i priču o stvaranju su mekanske osim sure Bekare. Jer sura Bekare zaista spominje stvaranje Adema a.s. na 6. i 7. stranici negdje, ali kažem, sve sure koje spominju priču Adema i stvaranje njega. I uopšteno, vrlo važno da se primijeti, da se upamti, ajeti mekanske objave su kratki, sadržajni, koriste jake riječi i česte zakletve u njima. Kratki su ajeti. Pogledajte suru Abese, uporedite sa ajetima u suri Teube. Suri Abese, svaki ajet ima 6, 7, 8 harfova. A sura Teube ili sura Maide slično, svaki ajet ima po 3 reda. Na primjer, kažem, ima takvih ajeta. Sura Bekare koja ima 282. ajet, ajet o Dein, ajet o dugu koji ima čitavu stranicu. Ona je medinska, to je prepoznatljivo. Kažem, mekanske, osim što imaju kella, ponovit ću još jednom riječ, kella, svaka sura koja ima kella, mekanska. Svaka koja ima elif, lam, mim, hamim, jasin, sad i slično, je mekanska, osim Bekara, Alu Imran. Sve sure koje imaju seždu tilavet radi učenja koja se čini sežda su mekanske i sve sure koje imaju priče o Ademu i stvaranju su mekanske osim sure Bekare i uopšteno gledano,
generalno ajeti mekanskih sura su kratki sa jakim riječima i sa čestim zakletvama. A specifične karakteristike medijinske objave, odnosno ajeta i sura medijskog perioda su da je svaki ajet koji spominje kaznu za neki zločin je medijinski. Svaki ajet koji spominje kaznu za blud, za krađu, za potvoru, znači svaki ajet koji spominje had, svi ajeti koji spominju hudud, odnosno kazne su medijinski. Svaka sura koja spominje munafike je medijinska osim sura Ankebut. Osim sura Ankebut koje se također spominju munafici, ali mimo nje sve sure koje spominju munafike su medijinski. Rekao, to je specifično obilježje medijinski, jer su munafici, njihova pojava i sve vezano za njih je u stvari specifika medijinskog perioda. Također svaka sura koja spominje džihad je medijinska. Džihada borbe nije bilo u Mekki. I kažem uopšteno, kao što su mekanski ajeti kratki, koriste jake riječi i često zakletve, tako su medijinski ajeti uglavnom dugi, mnogo duži nego li mekanski. Dobro, i da spomenem samo još ovo, vrlo je korisno, šta je zaključak onda, kako su učenjaci podijelili, šta se da razumjeti, koje su to onda sure mekanske, koje medijinske. Mnogo više ima mekanskih sura, ali kažem opet s druge strane one su mnogo kraće, tako da to ne treba ništa da znači. Medijinske sure su 20 njih i oko jedne postoji razilaženje. 20 sura su sigurne da su medijinske. Vi koji češće otvarate Kur'an, mushaf, makar u prevodu, porazmislite dok govorim, znači kako se one nalaze i gdje su, kada su medijinske sure, sura El-Bekare. Sura Al-Bekare kao druga, Alu Imran treća, Nisa četvrta, El-Maide peta. Onda ide Enfal kao medijinska, znači medijinske sure su Bekare, Alu Imran za njom, Nisa nakon nje, El-Maide nakon nje. Kao što znate, poslije ide sura En'am, koja je mekanska. Kako znamo da je mekanska sura En'am, govori o stoci. Halalite što ovako prekidam, ali trebalo da vam je zanimljivo i ovo. Sura En'am govori o stoci, govori o propisima koje su mušnici Meke izmislili i dali svojim. Ovu ovcu niko ne sme da kolje, ovu devu niko ne sme da jaše, zato što je rodila 5 mladunčadi, muških, ženskih i slične stvari. To su izmišljotine mekanskih mušrika i sura En'am je mekanska. Nakon je sura Araf, koja je puna govora o poslanicima prijašnjim, pa je zato mekanska. Onda sura Enfal, medijinska, puna govori o džihadu, Teube, medijinska, govori o džihadu, sura En-Nur govori o propisima, sura Nur, 24. po redu, govori o propisima za potvoru. Njen povod objave jeste potvora na Aishu radijallahu anha, koja je tada već žena poslanika za selem, pohod na Benu Mustalek, da. Pohod na Benu Mustalek ili Murejsi se desila ta potvora. Sura Ahzab 33. nakon toga. Zašto? Bitka na Hendeku. Ahzab. Sura Muhammed. Sura El-Feth. Medijinske. El-Feth zato što je to odmah nakon Hudejbije, pregovora. Sura El-Huđurat. Jer su dozivali poslanika sa selem ashabi u Medini, umjesto da stišuju svoje glasove. Sura El-Hadid, koja opisuje snagu i s početka i tako se zove, zbog toga što Allah spustio gvožđe kao snagu, kao silu, kao oružje. Sura Muđadele, jer se u Medini žalila haula na svoga muža. Sura Al-Hašr, koja govori o progonu Benu Nadira, opet iz Medine. Sura Al-Mumtehana, koja govori da muslimani ne trebaju vraćati vjernice kad dođu, iako su potpisali na Hudejbiji pregovor. Znači medinska. Sura Al-Džumu'a, džuma koja nije postojala u Mekki, propis džume i klanjanje nje. Sura Al-Munafikun, čitavo munaficima koji u Medini sve vreme djeluju. Sura Talak, Tahrim, propisi, bračni, razvoda, svega, sve u Medini. Sura Nasr, Iza džae nasrullahi wal fath, jedna od rijetkih koja je u zadnjih par džuzeva. Sura Nasr, kada dođe Allahova pomoć i pobjeda i vidiš ljude kako u grupama u Allahu vjeru ulaze. Oslobođenje Mekke i nakon toga delegaciji, polako ulazak ljudi u skupinu u Allahu vjeru, a ujedno nagoveštaje smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To su 20 sura, neko stavlja tu i suru Bejine i neko na izuzetno pogrešan način, na čudno pogrešan način, poslije neka ihtilaf oko sure Fatihe. A sura Fatiha je od prvih objavljenih sura, namaz bez nje nije namaz i tako. Nije mjesto da sada detaljišemo. Neko čak suru Ihlas stavlja u medijinsku, što je ponovo greška, znači kako i ona mekanska, zato što sura Ihlas je došla kao odgovor na to kakav je gospodar, ko je taj tvoj gospodar kad su mušrici provocirali poslanika za sallam, pa Allah objavio ko je on, reci on je jedan, on je utočište svakom, odnosno on je onaj, Allah je Samed, onaj koji svakome treba, njemu niko nije potreban, on nije rodio niti je rođen i niko nema ravan njemu, niko nije kao on. A kažem, oko nekih sura postoji razilaženje, nekih 10 sura možda postoji razilaženje, ali su sve ostale sure, 80 i nešto sura pouzdano, po saglasnosti svih učenjaka su mekanske. Mekanske sure su En'am, kao što rekoh, propisi o stoci, Araf, jer je tu govor o poslanicima, Yunus, Hud, Jusuf, Ibrahim, to je sve govor o poslanicima, Hijr, Nahl, Isra, Kef, Merjem, Taha, Enbiya, Mu'minun, Furqan, Šu'ara, Neml, Qasas, Ankebut, Rum, Luqman, Seđde, Sebe, Fatir, Yasin, Safat, Sad, Zumer, Gafir ili Mu'min, Fusilet, Šura, Zuhruf, Duhan, Džasije, Ahqaf, Qaf i tako da sve do kraja, ogromna većina sura su mekanske. Opet kažem,
Broj ne mora da znači ništa zato što sura Bekara ima 40 i koliko, 7-8 stranica. 47-8 stranica sa Fatihom 49 stranica, ona ima 2,5 džuza, tako reći u sebi, a ona je jedna sura. Dok je sura Ihlas ima 4 ajeta, tako da to ne treba poravnavati na taj način gledati. Uglavnom, vrlo je bitno poznavati ove stvari, znači da zbog toga da bi čovjek mogao da na taj način iščitava Kur'an i da mu neke stvari budu jasnije, da prepoznaje, neke stvari su nedvojbeno jasne. Znači, čim se pominju munafici, čim se pominje džihad, čim se spominju kazne za neke prestupe, čim se spominju propisi razvoda, ženidbe i slične stvari, to su definitivno i sigurno medijinske sure, sve što je vezano za zakonodavstvo, za utemeljivanje šerijatske države, propise, borbu, munafike, ehlu kitabije, a govor o džehennemu, o džennetu, zastrašivanje i podstrek i slično, posebno govor o la ilaha illallah, o prijašnjim poslanicima, knjigama, melecima, znači to je govor koji je desio se u objavi mekanskog perioda. I samo da spomenem još ovo, vrlo je važno, još ovo i time ćemo završiti, halali, to opet smo dužni, nisam sanjao da će ovoliko potrajati, da spomenem kao važno i ovo u stvari tema, da kažem, iako je sve bilo važno, ovo je baš razrada naslova, to jest važnost poznavanja mekanskih i medijskih ajeta i sura, bolje rečeno korist. O važnosti smo govorili, nek bude da ovo sada što ću reći, korist od toga, što bi rekli fajda od poznavanja mekanskih i medijskih ajeta i sura. Neke od tih koristi su prvo, ovo znanje nam koristi da steknemo odgovarajuće razumijevanje i tumačenje Kur'ana, jer je ono ključno u razumijevanju razloga, odnosno povoda objave ajeta i sura. Konkretno, recimo, ajet iz sure 28. Ako se ne varam, to je sura Kasas, 28. Možda griješim. 28. sura, mislim da je Kasas. Bez obzira stoji ovdje kod mene samo 28. sura. Allah te barek ve ta'ala rekao: Inna ladhi farada alejke l-Qur'ane laradduke ila ma'ad. Zaista onaj ko ti je dao Kur'an, onaj ko ti je objavio ili dao Kur'an o Muhammede, on će te vratiti u mjesto povratka. Ila ma'ad. On će te vratiti u mjesto povratka. Samo razumijevanjem činjenice, poznavanjem činjenice da je taj ajet objavljen za vrijeme hidžre, nam pomaže da shvatimo i on nam daje uvid u to da u stvari Allah te bareke ve ta'ala tim ajetom u stvari tješi ili motiviše poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tješi ga da će ga sigurno vratiti, da će on sigurno vratiti u Meku. Bez poznavanja činjenice da je objavljen ovaj ajet prilikom hidžre, većina ljudi, učenjaka i običnog puka bi shvatili i možda mislili da se ovim želi reći Allah će te sigurno vratiti ili u džennet ili zašto vratiti? Zato što je tvoj otac, tvoj predak svih vas, Adem, protjeran iz dženneta. I pošto je predaja poznata da je Adem kad je protjeran iz dženneta rekao Gospodaru, ako zaslužim, ako prođem na tom testu, ako život na dunjaluku budem zadovoljio, hoćeš li me vratiti u džennet? Pa mu Allah to obećao. Protjerao ga je, ali ako budeš dobar na zemlji, vraćaš se u taj džennet iz koga si protjeran. Prema jednoj predaja, poznata u umetu. Pa kažem, može neko da shvati da ovo Allah njemu govori, zaista onaj koji ti je objavio Kur'an, on će te vratiti ila me'ad u mjesto povratka. Mjesto povratka, odnosno, me'ad, zadul me'ad. Šta je zadul me'ad, naslov knjige ili? Znači, opskrba, zad, opskrba ili ono što ti je potrebno za el me'ad, odnosno povratak. Da se vratiš Allahu, da proputuješ, da dospiješ do njega. Tako da bi neko bez poznavanja ove činjenice kada je, zašto i prilikom čega i povodom čega i gdje je objavljen ovaj ajet, neko bi vrlo vjerovatno mislio da Allah govori Allah će te vratiti, odnosno uvesti u džennet. Ne, Allah mu govori vratit ćete pošto ideš u hidžu i možda si tužan što napuštaš svoje mjesto, ono što ti je predvidio još Varaka ibn Neufel kada je čuo šta ti se objavljuje, da će tvoj narod sigurno protjerati, Allah će te vratiti u Meku. Znači, ovo znanje nam pomaže, prvo rekoh, što najvažnije u razumijevanju Kur'ana. Također, ovo znanje nam pomaže da razlučimo, da razdvojimo derogirane od nederogiranih ajeta ili derogirane i one koji su ih derogirali. To jest, ako se dva ajeta tiču iste teme, a daju dva različita hukma, dva različita propisa, kao što je u suri Bekara, da li žene koje učine blud treba da ostanu u kući dok ih smrt ne zatekne, da li ima vasijeta roditeljima, nije sad tema, ali kažem, ako nađemo u Kur'anu dva ajeta koji govore o istoj temi, ali imaju drugi različiti hukm, nešto je tamo zabranjeno, ovamo vidimo da je dozvoljeno ili slično, ili je kazna tolika, a tamo je tolika. Poznavanje vremena i mjesta objave jednog i drugog ajeta nam pomaže da shvatimo koji ajet je kojeg derogirao. Koji je nasih, onaj koji je derogirao, a koji je mensuh, onaj koji je derogiran, zamijenjen, obustavljen, zamijenjen ovim drugim. Također poznavanje mekanskih medijskih ajeta i sura nam daje uvid u život poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u njegov život. Ovo što nas ovdje posebno zanima. Znači, na primjer, ako je ajet mekanski, na mnogo mjesta Allah govori poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da strpljivo otrpi uvrede, iskušenja, progone mušrika, dok u medijinskim ajetima Allah svome poslaniku govori da se čuva zamki i spletki munafika. U oba slučaja
čitalac stiče bolje razumijevanje života poslanika sa srednjih života ashaba ako zna koji ajet je, kada i u kojoj fazi, u koje vrijeme objavljen. Također, poznavanje mekanskih medijskih sura i ajeta nam daje historijat postepenog objavljivanja šerijata. Prva i najvažnija stvar je stvar akide, islamskog vjerovanja, i ona je bila primarni, glavni i osnovna tema mekanske objave, kao smo rekli. U ovim surama Kur'an govori o tevhidu, rekli smo o šehadetu, o la ilaha illallah, o vjerovanju u poslanike, u prijašnje objave, u meleke, u sudnji dan, u džennet, džehennem, a u medijinskoj objavi, s druge strane, Kur'an najprije govori o propisima za pojedinca, za porodicu, za državu i tako. Tako da ova postepenost na koju su svi različiti islamski propisi sprovedeni, ona se razumije i cijeni na taj način kada čovjek stekne razumijevanje mekanskih i medijinskih ajeta. Peto, od 6 koji ću spomenuti, peto, poznavanje mekanskih medijinskih ajeta i sura, razvrstavanje njihovog, ono nam, da kažem, utire nam ili nam, ispred nas taba proceduru i metodologiju pozivanja u islam, odnosno metodologiju dave. Mekanski i medijinski ajeti imaju različite metode i karakteristike i svojstva u pozivanju Allahu u vjeru. Različito, zavisno od toga kome su upućeni, kome se obraća Allah te bareke ve taala. Pa se mušricima iznose različiti argumenti i dokazi nego što se iznose židovima i kršćanima, na primjer. Naravno, ateistima danas, tako, nećeš iznositi dokaze koje iznosimo mušricima. Jer mušrici vjeruju Allaha, ali čini ibadeti nekome mimo njega. A ateisti ne vjeruju uopšte u Allaha i ne čine širk, već su u osnovi nevjernici, poricatelji, pa se na drugi način treba ophoditi prema njima. Tako, pozivač u islam, daija u islam, treba da koristi istu metodologiju kada se obraća i kada poziva ove grupe. Međutim, bez obzira kojoj god grupi se čovjek obraćao, uvijek naglasak i važnost i ono što je najvažnije, što se mora dati najviši značaj, jeste važnost tevhida. Usmjeravanju svih vrsta ibadeta od ljubavi, straha, oslonca, nade, namaza, žrtve, odnosno kurbana, zakletve, zavjeta i tako dalje. Svega toga samo Allahu. Na taj način daija svaki treba da počne sa tom temom, makar pozivao židova, makar kršćanina, makar budistu, makar modernistu, odnosno demokratu i slično. I konačno, nakon svega ovoga, ponovit ću svih 5, znači prva korist od poznavanja mekanskih medijskih ajeta, prva korist da razumiješ Kur'an bolje. Druga stvar, da razdvojiš između ajeta koji su derogiranog ajeta i onoga koji ga je derogirao. Jer znaš da ako je mekanski ajet rekao je da je nešto halal, a medijinski da je haram, shvataš da je konačna odluka ono što je kasnije došlo. Treće, korist od toga je da nam da uvid u život poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Četvrto, da nam prikaže historiju postepene objave šerijata. Kako je polako se išlo, prva akida pa će kasnije doći propisi u državi. Peto, procedura ili metodologija pozivanja u islam. Metodologija menheđ dave. Šta je najpreča, šta kasnije dolazi, da nam to bude uzor. I šesto, poznavanje mekanskih medijinskih sura i ajeta nam dokazuje, kao što malo prije rekao, dakle, kad sam rekao koliko ima dokaza da je Allah sačuvao Kur'an i da je na određen način i pored nekih slabih predaja i ubacivanja u tkivo islama, nekih loših predaja, nekih izmišljenih stvari koje su precizni, bogobojazni, iskreni i marljivi učenjaci očistili, kažem, na taj način ovdje isto šesto i posljednje, da poznavanje mekanskih medijinskih ajeta i sura dokazuje nam brigu kojom je sačuvan Kur'an. Osoba mora da se divi ovome kad ovo dobro spozna i dobro shvati i uvidi, da shvati do kojih detalja je Kur'an očuvan, pa subhanallah, jer sama pomisla na to ako je znanje, o čemu govorimo? O poznavanju kojim ajet je mekanski, koji je medijinski, koji je objavljen na Tebuku, koji je objavljen tokom hidže, pri samom odlasku u hidžu. Pa ako je poznavanje, znanje toga gdje je objavljen neki ajet, znanje toga kako je objavljen neki ajet, kada je objavljen neki ajet, danju ili noću, u hladno doba ili prilikom vrućine, da li u Medini ili u Meki, da li na Taifu, da li u sred bitki ili nakon nje, ako su ti detalji o ajetima sačuvani, kako onda moguće da je pravo značenje i mudrost i sadržaj ajeta nije sačuvan? Razumijete šta je poenta? Znači ako vidimo sa koliko pažnje se sačuvalo kada je objavljen ajet o vjernici, ne dozivajte poslanika sallallahu alejhi ve sellem ispred soba ili raziđite se kada pojedete, kad budete na gozbu pozvani, jedite i raziđite se, ne zadržavajte se mnogo u međusobnom razgovoru, sura Ahzab. Poslaniku je neprijatno da vam to kaže, Allah se ne stidi istine i slično. Znači ako je detaljno sačuvano kada je taj povodom čega, kakva gozba, zbog čega, zbog ženidbe poslanika sallallahu alejhi ve sellem Zejnebu bin Džahš radijallahu anha. Ako se zna kako, kada, ako se zna da je, šta su ashabi govorili kada je oženio Safiju, koja je bila jevrejka, tako, nakon bitke, nakon Hajbera, Safiju,
Ako se zna tačno da su ashabi između sebe govorili ako je zastre, ako od nas zastre, odnosno hidžab upotrebi, ako bude pokrivena, onda mu je žena, ako ne, onda je uza za robinju. Ako je ostalo očuvano šta su povodom tog događaja ili ajeta ili propisa, ako je ostalo sačuvano šta su se došaptavali određeni ljudi ili šta su uradili ili da su se zadržali ili previše bili malo grubi ispred soba dozivajući poslanika sa selem ili duže se zadržavajući na gozbi da ih on nije mogao da ih ne uvredi reći da se raziđu, ako je to ostalo sačuvano, ti detalji skoro pa nebitni, neko će reći, kako onda posumnjati da li je sadržaj objave ajet, njegov tekst ostao sačuvan. Kao što rekao malo prije, ako znamo da je prenešeno kako je poslanik sallam prste prepleo, ako je to ostalo sačuvano, zar da sumnjamo da je govor u tom hadisu tih nekoliko riječi koje su mnogo preče od prepletanja prstiju, zar da sumnjamo da je to došlo do nas na vjerodostojan način. Toliko. Mislio sam da će predavanje traje pola sata ili 45 minuta, ali eto vidite koliko se odužilo. Mislim da je potrebno bilo, a ostaće sačuvano. Mislim da je korisno kad ostane postavljeno na YouTube, mislim da će ostati korisno, ne samo vama koji ste čuli sada jednom, nego da ga i drugi put vremenom proslušate i da ga nakon toga ako čovjek bude naišao na ovu temu, nevezano za siru, kroz poznavanje ulumul Kur'an, odnosno kuranskih nauka, jer poznavanje mekanskih i medijskih ajeta i sura je jedna kuranska nauka. Razumijete? Kad se priča o tefsiru, pomene se često usulu tefsir ili ulumul Kur'an, što upravo znači nauke kuranske. I čovjek misli da je to samo, kuranska nauka, to je jedna nauka. Međutim, kao što postoji unutar medicine, postoje odvojene nauke, kao što su embriologija i hirurgija i otorinolaringologija i ginekologija i iliti u biologiji i botanika i zoologija i šta sve ne, tako i u samoj nauci o Kur'anu, to u stvari to su ulumul Kur'an, nauke o Kur'anu. Nauke o Kur'anu pa je jedna od nauka poznavanje mekanskih i medijskih ajeta i sura. Ovo je čitava nauka. Na ovu temu su pisane knjige i knjige. Nash je nauka. Jedna od kuranskih nauka je nash, odnosno derogacija ili ti dokidanje. Znači, postoje knjige i knjige koje govore detaljno o ovome, koji su uslovi derogacije, nasha, šta su dokazi da se on desio, šta su dokazi i odgovori na šubhe onih koji govore da ako zaista nash, odnosno derogacija postoji, onda Kur'an nije savršen, kakav je to Allah, kakav je to Bog i kakva je to Božja objava, ako može da piše da je nešto zabranjeno nakon par godina da postane dozvoljeno, pa Bog je znao da će doći potreba zašto je dozvoljavao ako će ga kasnije zabraniti i slične stvari. Odgovori na te šubhe detaljno i tako dalje, koji su načini saznavanja da je došlo do nasha, šta su validni načini da se to identifikuje, vrste nasih i mensuh tekstova i tako dalje, do toga posebno znači tekstova i knjiga, koji su konkretno sve ajeti iz Kur'ana dokinuti, zamijenjeni, kojim ajetima i slično. Pričam o naukama o Kur'anu, znači koliko je bitna nauka o el-am, el-has, el-am odnosno uopšteno i el-has specifično, pojedinačno nešto, ili muhkem i mutešabih, odnosno muhkem ono što je jasno i mutešabih, ono što je nejasno, što je sumnjivo, što je dvosmisleno, ili hakika i međaz, odnosno ono što je originalno značenje riječi, ili ono što je međaz, to jest metafora ili prenešeno značenje i slično, ili takdim i tahir, odnosno pomjeranje riječi napred-nazad, zbog namjere Allahove subhanahu wa ta'ala, zbog koristi ili zbog razloga. Zašto je, kad se spomene el-lejlu van neharu, zašto je prvo lejl pa nehar, ima li mudrost u tome neka? Ili zašto je innel muslimine vol muslimat, zašto nije obrnuto? Ili zašto je el-zulumati van nur, zašto je samavati vol ard, zašto je velika mudrost, zašto je وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ. Dao vam je Allah as-sam'a, sluh, wal-absara i vid, wal-af'ida razum. Zašto tim redosledom? Znači, zašto je uvijek ili skoro uvijek spomenuto prvo sluh, pa tek vid, a neko bi možda mislio da treba obrnuto i tako da je. Nauka čitavo takdime ta'hir. Takdim, odnosno šta ide prije, ta'hir šta kasni, šta ide nakon njega i tako dalje. Tako da kažem, ovo je vrlo važno, može vam ovaj govor zatrebati ponekada i mimo govora o siri, važnost poznavanja ajeta i sura koje su iz mekanskog i medijinskog perioda. Važnost poznavanja toga. Na sljedećem predavanju ćemo inšallahu ta'ala govoriti konačno, preći na, možda neko to iščekuje pa mu se učini da sam ja previše skrenuo temom, ne do Allah na drugi način, da pređemo konačno na govor o reakciji mušrika mimo Ebu Taliba na njihove metode, kako su polako počeli da odazivaju se na negativan način, negativnim odazivom na da'vu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sve ono od spletki koje sam spomenuo, što će činiti od izazova, od ismijavanja, od poricanja, od prijetnji, od uslovljavanja i slično, pa sve do torturisanja fizičkog napada na muslimane. Molim Allaha tebareke ta'ala da pomogne da se ovo nastavi i da održi vašu pažnju i vašu zainteresovanost. Mislim da je ovo vrijedan projekat i da je ovo vrlo vrijedan govor uz sve nedostatke koje možda ima u mom izlaganju.
sve što sam pogodio od Allaha, a sve što sam pogriješio naravno samo od mene i od šejtana. Molim Allaha tebareke ve taala da nas podrži u ovome, da nam pomogne da svojim nastavimo. On je taj čijom dobrotom se upotpunjuju dobra djela i molim ga da ovo potraje. Možda je preambiciozno nadati se da će se ovo sigurno završiti, jer život nosi svoje zauzetosti, probleme, iskušenja, a ovo ako potraje, trebalo bi da potraje još najmanje godinu ili dvije, do nekih 200-300 predavanja, jer tako se postepeno i polako ide i detaljno i ne može se sad zbrzati. Ako se 65 predavanja govorilo samo do 3. 4. godine objave, sad se ne može do 100. predavanja završiti čitava sira, šanse nema. Najmanje još 5-6 predavanja nam treba do hidžu u Abisiniju, a do hidžre u Medinu vjerovatno nećemo stići ni do 90. Allah najbolje zna. A kad se dođe do hidžre, znajte da je to otprilike trećina sire. Nije hronologijom trećina, već je 13 godina, prošla, ostaje samo 10, ali čitav mekanski period koji govori i o Ebrehi čak prije rođenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa njegovom rođenju, koje je mnogo prije hidže, 53 godine prije hidže, rođenju njegovom i njegovom djetinjstvu, i njegovom dječaštvu, i njegovom zamomčavanju, i njegovom stasavanju, i njegovom ženidbu Hadidžom radijallahu anha i sve to pa do objave. I još 13 mekanskog perioda objave, to je 53, to je samo trećina, otprilike je trećina govora o siri, jer duplo više nove 2/3 slijede u samo 10 godina medinskog perioda. Govorili smo o tome upravo zato što se u medinskom periodu desilo mnogo bitaka, na kraju njegovih nekoliko ženidžbi, o tome se najmanje govori o Siriji, ali kažem, toliko bitaka i najviše zbog toga što je mnogo ljudi kasnije kad se došlo do trenda, odnosno do važnosti zapisivanja i prenošenja, mnogi ashabi koji su pamtili one prve dane su već preselili. Znači Ebu Bekr, šta znate od hadisa koje je prenio Ebu Bekr? Nekoliko. Šta znamo o hadisu koji je prenijela Hadidža radijallahu anha? Nema ni jednog. Nijedan hadis nije prenijela. Međutim, sve ono što se kasnije dešavalo, mnogo više je bilo ashaba u Medini, ensarija sada ne postoje, tada ih je bilo stotine i stotine, i onda zbog toga svaka knjiga o sire koju otvorite, oprobajte ovo, znači svaka knjiga sire koju otvorite, ako ima 1000 stranica, hidžra poslanika sa svima ashaba je na 300, to je recimo. Ako imate neki serijal od 30 predavanja o životu poslanika sa svima, o hidži se govori na 10. 12. Nikada nije ni polovina. Tako da, ako smo sad ovdje, ako budemo na 80, 90 ili 100 na hidžri, trebalo bi da bude skoro i 300 predavanja, da Allah pomogne. Molim Allah da sabura i da mi, inša Allah, radimo kao da ćemo vječno živjeti. Molim Allah da posebno u ovim stvarima koje se ne tiču i metka, i zarade, i dunjaluka, da u njima budemo tako ambiciozni i da tako radimo kao da ćemo vječno živjeti i vječno ovo izučavati, a da kad je u pitanju novac i gomilanje i metka, da tu budemo malo oprezniji, da malo više brinemo o odlasku s ovoga svijeta. Ovim motivišem prvo sebe, meni je to najpreča, onda tek vas. Molim Allah da nam pomogne, nas nagradi za ovo, onoga koji je rekao, onoga koji je čuo i posebno onoga koji će se ovoga koristiti. Amin. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الدنيا كبيت نسجته العنكبوت